iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Vozače će danas pratiti stabilne vremenske prilike, dobri uslovi za vožnju i umeren intenzitet saobraćaja, sem na početku i kraju radnog dana, kada se broj vozila u saobraćaju uobičajeno povećava. Zbog radova treba očekivati usporenu vožnju, a posebno na onim frekventnim putevima. Međutim, postoji deonice na kojima je saobraćaj obustavljen i preusmeren na obilazne i alternativne pravce. Prema informacijama javnog preduzeća Putevi Srbije, na autoputu E70, na deonici Kuzmin-Sremska Mitrovica, zbog radova zatvorena je desna strana kolovoza ka Beogradu, a saobraćaj se odvija levom stranom smer ka Šidu. Vozila koja idu u smjeru ka Beogradu kreću se preticajnom trakom. Radova ima na putu Lončanik-Obrenovac, izvode se od 7 do 15 časova. Vozila se neizmenično propuštaju uz semaforsku signalizaciju. Do 17. oktobra zbog radova na popravci deonice autoputa petlja Požarevac potpuno je zatvorena za saobraćaj. Do završetka radova saobraćaj se odvija alternativno preko petlje Smederevo i delimično preko petlje Kolari, s obzirom da je na ovoj petlji zatvoreno uključenje na autoput ka Beogradu iz pravca Kolara. Na putu Sušica-Zlatibor u zoni radova kod tunela Palisad postavljena je odgovarajuća signalizacija i jedna traka zatvorena je za saobraćaj. Na izlazu iz Golubca kao i na ulazu u Donji Milanovac do 1. novembra izvode se radovi na asfaltiranju uz neizmenično propuštanje vozila semaforskom signalizacijom. Na naplatnim stanicama na autoputevima u Srbiji nema zadržavanja. Putnička vozila nesmetano prolaze i terminale na graničnim prelazima, saopštila Uprava granične policije, dok su višesatna zadržavanja moguća na teretnim terminalima na prelazima sa Hrvatskom i Mađarskom. Podsećamo vozače da telefoniranje i slanje poruka u toku vožnje smanjuje koncentraciju i usporava reakcije. Ne ugrožavajte svoju i tuđu bezbednost. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili informacije iz oblasti saobraćaja, uvek možete računati na naš operativni centar i telefon 1987. Vozačima srećan put!